Gradonačelnik Vučević ocenio je da gradska kasa nikad nije bila jača, snažnija i bogatija. On je naglasio da je to pobjeda svih Novosađana, odgovornih platiša poreza, kao i rezultate domaćinskog odnosa prema zajedničkom budžetu. 4,5 milijarde dinara više u gradskoj kasi, od toga 2,2 milijarde deo neutrošenih sredstava iz prethodne godine, ali veći deo iz projekcije prihoda za ovu godinu. Porez na zarade, zaključno sa 13. majom, je veći za 23,53% odnosno na isti period prošle godine. Znači, toliko više imamo od poreza na zarade ove godine u Novom Sadu. Tako što doprinosi za uređivanje građevinskog zemljišta, to je ono što plaćaju investitori kada grade, je veći za 107,45% nego u istom periodu prošle godine. Za 107% se više gradi u Novom Sadu ove godine nego prošle godine. Tako što porez na imovinu, to je ono što građani plaćaju, što porezuje grad, iz čega finansiramo i puteve i vrtiće i sve, je više naplaćen u iznosu od 76,23% nego u istom periodu prošle godine. Prodaja zemljišta, građevinskog zemljišta, interesovanje investitora za gradnju u Novom Sadu, 408% veće nego prošle godine u istom periodu. Ja mislim da kada ovo kažete svakom pristojnom i normalnom čovjeku je sve jasno. Kada kažete da je sada budžet definisan u iznosu od 33 milijarde 584 miliona dinara, a podsjetit ću vas da je 2011. iznosio 14 milijardi 429 miliona. Vučević je kao najvažnije nove projekte istakao sportski centar u Futogu, odnosno kompleks bazena za koji će tokom 3 godine biti izdvojeno 900 miliona dinara, zatvaranje bazena na sajmištu vrednosti od 130 miliona. Za fekalnu kanalizaciju i vodovod u Bockama bit će izdvojeno oko 80 miliona dinara ove godine, Sadovi i Petrovaradinu dobijaju kanalizaciju za šta grad izdvaja 200 miliona dinara, a ulaže se u infrastrukturu radne zone Kać i Sever 4, kao i rekonstrukciju srednje medicinske škole 7. april, uređenje gradskog groblja, a bit će građena i botanička bašta u Petrovaradinu na površini od 4 hektara. A kako gradonačelnik Novog Sada istakao, uvećana su izdvajanja i za kulturu. Za kulturu ili ne, verovali izdvajamo novih 694 milijuna dinara. 200 milijuna dinara za Evropsku predstavnicu kulture u pripreme 2022. kad smo Evropska predstavnica kulture. Njihov budžet penjamo na preko 300 milijuna ove godine, 330. I 300 milijuna dinara što smo dobili od Republike Srbije, naše države, za fasade u gradu. Tako da nastavljamo uređenje fasada, krovova, vrata, prozora, sve ono što smo radili pre svega u podgrađu Petrovaradinske tvrđave, ali ćemo to raditi i u Almaškom kraju, u centru grada, znači svim onim Petrovaradinskom majuru, svuda tamo gde treba da zaštitimo. Finansijsku podršku dobit će gradska preduzeća čiji rad je bio ugrožen tokom pandemije. Uložit će se preko povoljne kreditne linije za nabavku električnih autobusa, što će uz postojećih 130 novih autobusa na prirodan gas biti doprinos očuvanju životne sredine.